Povodom obilježavanja Dana Telekoma Srpske predstavljeni su pozitivni rezultati koji svjedoče o uspješnom i kvalitetnom radu. Kompanija Mtel je u prvom polugodištu ove godine ostvarila dobit od 48,4 miliona maraka ili više za 10 miliona nego u istom periodu prošle godine. Generalni direktor istakla je da je dobit u prvom kvartalu bila 18,4 miliona maraka, te da akcije na berzi svakog mjeseca rastu, što je, kako kaže, prava rijetkost u ovakvim finansijskim uslovima u svijetu. Naglasila je i da kompanija Mtel ima i finansijsku i upravljačku učešće u globalu Austrije Mtelu Podgorice. Kao Telekom Srpske odlučili smo da naš dan proslavljamo u okviru dana kada se obeležava Dan srpskog jedinstva i Dan zastave. Smatramo da je to najprikladniji datum i za našu firmu, imajući u vidu da je ona zaista i bukvalno most spajanja između Srbije i Republike Srpske, ekonomskog spajanja i najveće investicije koje je Srbija imala i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Današnji dan i ovo novo obeležavanje nove epohe Mtela i Telekoma Srpske ćemo započeti lansiranjem nove aplikacije M-Universe koji govori o tačkama spajanja Republike Srpske i Srbije, o našim zajedničkim umetnicima, naučnicima, istorijskom nasleđu, veri i tradiciji. Generalni direktor Telekoma Srbije rekao je da je ova kompanija 2006. godine krenula da se širi van granica zemlje i da su mnogi tada sumnjali da će pobijediti na tenderu za kupovinu akcija Telekoma Srpske, ističući da je to tada bio odličan i potpuno ispravan potez. Meni je veoma drago što je budućnost pokazala da smo bili u pravu i posle 15 godina Telekom Srpske ne posluje samo uspešno na teritoriji Bosne i Hercegovine, nego već učestvuje zajedno s Telekom Srbija u svim projektima naše međunarodne ekspanzije od Crne Gore, Švajcarske, Austrije, uskoro i Nemačke. Zahvalio je menadžmentu Telekoma Srpske i svim radnicima koji su, kako je naglasio, glavni pokretač i snaga kompanije kojom se ponose. Dodao je da Telekom Srbija ima ambiciozne i velike planove i da želi da bude kompanija prepoznata u cijelom svijetu, kao i da ove godine očekuju da će ostvariti prihod veći od 1,5 milijardi evra.